Godišnja skupština dobrovoljnog vatrogasnog društva Rusko selo održana je proteklog vikenda, te predsjednik ovog dobrovoljnog vatrogasnog društva Ernest Alpay konstatovao da su svi zadaci u prošloj godini uspješno realizovani, iako već dugo imaju nedostatak finansijskih sredstava kojim bi obnovili opremu kojom raspolažu. Vatrogasno vozilo nam je u ispravnom stanju, registrovan, u svakom trenutku spreman za intervenciju. Samo da naznačim da je skoro moje godište. Ostala oprema je isto u zadovoljavajućem broju i stanju, mada ne bi bilo na odmet da imamo još potisnih creva i mlaznica. Prošle godine iz donacije smo dobili 2 kompleta odela za intervencije, kao i preko konkursa smo dobili 3 kompleta odela i 3 pari čizama. Komandant Opštinskog vatrogasnog saveza Imre Kiš izjavio je za VK da je Kikinski vatrogasni savez jedan od najaktivnijih u Vojvodini, napomenuvši da se u opremu mora ulagati, naročito u vozila i vatrogasne pumpe. Možda bi trebalo delovati oko izmjena i dopuna zakona da se reši suštinski problem finansiranja vatrogastva. Ne samo Kikinde, nego vatrogastva u cijeloj Srbiji, cijeloj Vojvodini, i time bi rešili i probleme vatrogasaca općine Kikinde. Znači, suštinsko rešenje, zakonsko rešenje finansiranje vatrogastva. U prošloj godini imali su svega 4 intervencije na požarima i nekoliko tehničkih intervencija, kao što je probijanje kanalskih propusta zbog lakšeg oticanja vode u cilju sprečavanja poplava. Osim toga, izvršili su pregled poljoprivredne mehanizacije u selu prilikom učešća u žetvi i tada ukazivali na nedostatke i edukovali građane u vezi sa propisnim lagerovanjem slame i ostalih useva, ali i merama bezbednosti prilikom same žetve i transporta. Osim toga, u toku žetve organizovali su 24-časovna dežurstva. Inače, muška ekipa podmlatka dobrovoljnog vatrogasnog društva Rusko selo osvojila je 2. mesto na državnom takmičenju u Kanjiži, što je najveći uspjeh od kada ovo društvo postoji. Ženska ekipa dobrovoljnog vatrogasnog društva Rusko selo nagrađena je na skupštini zahvalnicama zbog izuzetnog zalaganja u toku prošle godine. Pored minimalnih sredstava kojim obezbeđuje Opštinski vatrogasni savez, dobrovoljno vatrogasno društvo Rusko selo dobija novčanu pomoć od mesne zajednice. Osim toga, konkurišu za dodelu sredstava kod različitih nivoa vlasti, ne bili obezbedili neophodnu opremu.